Prorok poziva narod da se vrati istini i grmi nad Judom, najavljujući tako Gospoda gromoglasnim pravednim sudom. a iznad gora uznosi se Sion, gde narodi traže put nebeski. Kada se mačevi pretvore u plugove, mir najavljujući. Prorok ukoreva oholost gradsku, pokazujući grešan njen život. Kada ćeri Siona gube nakit zbog bezumlja koje je Bogu nasuprot. A pesma o vinogradu svedoči o Božjoj tuzi nad prezrenim djevovim delom. Kako korovniće gde je trebalo sve to da bude pod Božjim blagoslovom. Kada prorok vidi presto visoki I čuje sveti glas uzvišeni, pada od straha u jauku tada, uplašen da će da strada. Serafim mu brzo dolete, Držeći u ruci živo ugljeblje, koje uze sa oltara kleštima i dotače se prorokovih usana. dotače se tako njegovih usta i opra greh i sva bezakonja. Pa prorok ode da kaže istinu, Gorku istinu grešnome narodu. Narode grešni, Gospod vam govori: slušajte, ali nećete razumeti. Gledajte, ali nećete poznati. Gospod učini da odeblja srce tome narodu i oči im zatvori, uši da im otežaju. da ne vide očima svojim i ušima svojim, da ne čuju, da se ne obrate i srcem svojim, da ne razumeju. Pred carem Ahazom stoji znak deve koja rađa Emanuela. Tako nam najavljuje dolazak Mesije, našeg spasitelja. I dok Asirija kasnije naleće, prorok dete vidi. Rađa nam se divni savetnik, Bog silnik nezmirni. Njemu pripada večiti dar, On će biti naš večni car. imena će on imati više, milošću i dobrotom odiše. Vladalac neprolazni mir donosi, divni savetnik milost pronosi. Čudesni Bog naš Gospod večni donosi nam mir Spasonosni. Gnevno da Sirijom rušio holost, sile koja prezire plan sve videći. Dok ostatak spasen stoji u istini koju nikada ne ugušuje prolazni. A izdanak iz korena Jeseja donosi duh mudrosti. Koji narod peva u dan spasenja, obnavljajući dah ljudski. Protiv Vavilona izlazi sudan u Boga koji potresa svaku moć ljudsku. I pada ponos haldejski kada proročanstvo objavi neizbežnu moć dnevnu. A Moav, Damask, Egipat, Etiopija i Tir slušaju reči koje nemir stvaraju. Jer nijedan narod ne može da izbegne pravedni sud i reč Božiju. Zemlja se trese pod bezakonjem kada Bog podnosi narodima posljednji račun. Izverke beže dok padine pucaju u času kada nastupa obračun. Ali na gori Bog pravi trpezu spasenja i uništava smrt kao posljednji steg. I vinograd njegov bit će čuvan dok se sveti ostatak skuplja na pobednički breg. Još proročanstvo